الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا كما أمر. اللهم لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، وصلي وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. الله سزه وليمه neka je hvala uzvišenom Allahu onako kako njemu dolikuje da se jedan rob zahvali njemu subhana. Njemu se zahvalimo i na početku i na kraju. Neka je salavat i selam na njegovog roba, poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, na njegovu porodicu, časne ashabe i sve ostale vjernike i vjernice koji slijede u dobro do sudnjega dana. Mnogi vajzi kada pred Ramazan se obraćaju muslimanima kako bi podsjetili na priliku koja dolazi, na mjesec rahmeta, nazivaju Ramazan gostom. Ko je razmišljao o tome, mogao je da zaključi sljedeće. Mi dobro znamo da je Ramazan prilika koju musliman maksimalno iskorištava. Jer u Ramazanu ima mnogo hajra od onoga što mi znamo i od onoga što mi ne znamo. To nije jedina prilika koju Allah Đelešanuhu daje svojim robovima. Kako bi na jedan lakši način se približio Allahu Đelešanuhu. On je subhanahu wa ta'ala mudar, pa je izabrao određena mjesta da budu bolja od drugih mjesta. Pa je učinio Meku i Medinu i hareme Mekke i Medine boljim od ostalih mjesta na svijetu. I učinio je namaz u haremu Mekanskom bolji od namaza učinjenih na drugim mjestima 100.000 puta. On je mudar subhanahu wa ta'ala, zbog čega je to tako uradio. Gospodar svjetova. Pa je učinio Medinu blagoslovljenom dolaskom Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, u nju čineći hidžru zajedno sa svojim ashabima, pa je dobila ime Tajiba, a zvala se Jesrib, a Tajiba znači dobra, blaga, plemenita, lijepa. Znaš, kad dođeš u Medinu, osjetiš taj rahatluk, sve ti je lako, hodaš lahko, odlaziš lahko, dolaziš lahko, klanjaš, sve je lahko, a? Nema nikakve poteškoće. Tajiba, mjesto gdje Allahov poslanik alejhi salatu vesselam našao smiraj sa svojim ashabima, sa dini islamom, gdje i nakon toga niko više nije mogao da istjera iz tog plemenitog mjesta. Pa je subhanahu wa ta'ala učinio da u tom mubarak mjestu namaz bude bolji od namaza u ostalim mjestima za 1000 puta. On te bareke o ta'ala je mudar zbog čega je to tako uradio. Tako je određena vremena učinio vrijednijim od ostalih vremena. Pa je tokom dana i noći učinio da je najvrijedniji dio tokom dana i noći zadnja trećina noći. Kada većina ljudi pospu, pa jedan dio vjernika ustane i onda sve ono što zatraži od gospodara svjetovo onim dadne. Učinio je subhanahu wa ta'ala sve namaze farzom, ali neke izdvojio. On je mudar subhanahu wa ta'ala zbog čega je to tako uradio. Pa kaže: "Hafidhu ala salawati wa salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin."
čuvajte sve namaze, ali posebno srednji namaz. I pred Allahom skrušeno stojite. To su te prilike koje gospodar svjetova je dao svojim robovima, kako bi u tim iskoristili te prilike da se približe njemu i da zasluži njegov gufranek, njegov magfiret i njegovo zadovoljstvo. Jedna od tih prilika je mjesec Ramazan. Ali ima velika razlika između mjeseca Ramazana i ostalih Allahovih blagodati i prilika koje nam je dao, kako bi se njima okoristili i na lakši način zaradili više sevapa. A najznačajnija je ta što ako želimo da klanjamo namaz u haremu Mekke i Medine, ako želimo da nam Allah Đalešanuhu ispuni dovu i u Kabuli gledajući u Kabu, ako želiš da budeš na svijetim mjestima, moraš otputovati. Moraš ti njima otići. Moraš uložiti imetak, zdravlje, snagu, ostaviti rodni kraj, najmilije. Ramazan je poseban po tome što ti ne trebaš nigdje da ideš da bi dočekao mjesec Ramazan. Nasuprot, mjesec Ramazan tebi, brate moj, dolazi. U tvoju kuću. Da gostuje sa tobom mjesec dana. I da ti kaže, ehlen o sehlen, jedi iz moje trpeze. Naslađuj se mojim blagodatima. Uživaj u mojim danima i u mojim noćima. Na tebi je samo da te prilike koje ti je Allah Đalešanuhu dao, da ih iskoristiš. Počevši od posta. Ali kad razmišljamo o kuranskim ajetima koje govore o postu, vidjet ćemo da Allah Đalešanuhu, govoreći o postu, nije samo spominjao naredbu posta i propise koje se tiču istog, nego je subhanahu wa ta'ala sa ciljem spomenuo usto još neke stvari koje će nam neminovno pomoći tokom posta mjeseca Ramazana i upotpuniti naš Ramazan. Kako bi naše kuće, kako bi naši domovi, naše avlije i naše džamije osjetili potpuni miris blagodati mjeseca Ramazana. Pa subhanahu wa ta'ala kaže: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Mjesec Ramazan je mjesec u kome je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Kur'an Kerim. Znavši, braćo moja i plemenite sestre, da je Allah Đalešanuhu sve objave objavio tokom mjeseca Ramazana. I sve ih je objavljivao odjedan put, samo je Kur'an Kerim odjedan put objavljen na ovo dunjalučko nebo. I onda, kroz godine, kroz mjesece, kroz dane i noći Allahovom poslaniku, tokom 23 godine, Melek Džibril spuštao kur'anske ajete i Kur'an o tome govori. Kada su pitali nevjernici zašto ovaj Kur'an nije odjedan put objavljen, pa kaže subhanahu wa ta'ala: kadalika linuthabbita bihi fuadak. Tako mi to radimo, objavljujemo ga ajet po ajet kako bi tvoje srce učvrstili na islamu. Pa onda ima čvrsta, znači, veza između Kur'ana i Kerima i Ramazana. Pa ćemo mi vidjeti, čitajući islamsku literaturu, biografiju najboljih muslimana, da su oni posvećivali maksimalno vremena tokom mjeseca Ramazana Kur'an i Kerim. Pa se prenosi da je i Ahmed ibn Hanbel, ima Malik ibn Enes, ima Šafija i ostali imami, ibn Asakir i drugi, da su ostavljali sve svoje poslove i posvećivali se Kur'an i Kerimu i govorili bi svi: hada šehrul Kur'an. Ovaj mjesec je mjesec za Kur'an. Nema drugog posla. Zbog čega? Zato što Kur'anom ćemo najbolje odgojiti svoje duše. Nema bolje metode da napuniš svoje srce, da upotpuniš svoju dušu i da ona osjeća rahatluk, onako kako bi trebao vjernik da osjeća rahatluk kada ulazi u ovo svjetski džennet,
kojeg spominje šejhul Islam rahimehullahu ta'ala, nikako to ne može uraditi bez Kur'ana Kerima. Jer Kur'an i Kerim, braćo moja, ima jednu posebnu ulogu. Pored toga što je Kur'an uputa, pored toga što se u Kur'anu nalazi ono što je spas za nas na ovome svijetu prije ahireta, Kur'an i Kerim ima jednu posebnu ulogu, a to je da samo učenje Kur'ana ispunjava našu dušu. Samo što učiš Kur'an, pa makar niti jednog harfa ne razumio, samo što učiš kur'anske ajete, Allah dželešanuhu daje da se tvoje srce smiruje. Ela bi zikri Allahi tatme innul kulub. Ovdje nije ograničeno za Arapa i ne Arapa. Onoga ako razumije, onoga ako ne razumije. Samo što Allah što se spominje, srce se smiri. A zamislite onda onoga ko stalno uči Kur'an i Kerim. Kome je stalno Kur'an i Kerim na njegovim usnama. Jerhamukallah. Kako će se ta osoba osjećati? Znači da bi upotpunili svoj post i da bi Ramazan bio u onoj formi kako Allah dželešanuhu traži od nas, neminovno je da otpočnemo svoj post mjeseca Ramazana sa učenjem Kur'ana. I da u tome prestignemo sva naša očekivanja. Post, braćo moja, poštovane sestre, post je odgojna disciplina koja čovjeka odvaja od ovodunjalučkih strasti i prohtjeva i strogo mu se zabranjuje da i kap vode stavi u svoja usta kako bi se što više udaljio od dunjaluka i kako bi se što više približio ahiretu. Pa je subhanahu wa ta'ala mudro zabranio čovjeku i ono što mu je halal u osnovi kako bi svoju dušu odgojio i bio spreman da odgoji svoju dušu, upotpuni je Kur'anom i da nakon Ramazana, nakon što izađemo čiste duše i osjetimo taj beričet i fadl Ramazana i njegove beričete, da nakon Ramazana kažeš sebi, ako si u Ramazanu bio kadar i u mogućnosti da ostaviš halal radi Allaha subhanahu wa ta'ala, pa onda ti je još lakše da u ime Allaha dželešanu ostaviš ono što ti je zabranjeno. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ شَهْرَ فَلْيَسُمَ. Onaj ko od vas bude u svojim kućama, onaj ko nije na putu, ko se zadesi u svojoj kući, a dođe mjesec Ramazan, neka posti. Pogledajte olakšanja od gospodara svjetova. Ne opterećuje svoga roba ako je na putovanju da mora postiti. Ako ste u svojim kućama, sve je po tamami, sve je fino, posti Allahov robe. A? Gospodar svjetova te ne opterećuje. Yuridu Allahu bikum al-yusra, wala yuridu bikum al-usra. Allah želi da vam olakša, a nikako da vam oteža. Pa onda nemojmo ni mi sebi sami otežavati. Nemojmo od svojih kuća tokom mjeseca Ramazana praviti raznorazne restorane. Da li oni bili evropskog karaktera ili azijskog ili afričkog ili možda pankontinentalnog. Pa onda hanuma od posle podne namaze ili od predikindiju pa do akšama bude u kuhini. Pustio je nekući mushaf. Iftari se nešto malo. Ne moraš 10 vrsta jela za iftar pojest. Kaže, brat, došao na Bajram, kaže, 7 kila sam se za Ramazan udebljio. Allahu ekber, džena ađe 7 kila. Svi mršaju za Ramazan, on se udebljio. Brate moj, polako. Ima iftar svoju mjeru. Pa, Islam nas uči da napravimo ravnotežu. Da možeš sebi reći, za ovo može, ovo ne može. Pored toga, čovjek treba da bude sehl, da bude lahak, da bude merahametli. Prvo prema svojim ukućanima, pa da onda napravimo program učenja Kur'ana. Da stalno neko uči u Kur'anu kući. A kako ćemo se potpomoći da stalno neko uči Kur'an u kući i da nam Kur'an bude veza između nas, našeg gospodara? Dolazi ajet iza. Ovo je ključ svakog uspjeha, braćo moje. Allah dželešanuhu voli svoje robove. I želi im da im olakša i želi gospodar svjetova da ti budeš na pravom putu. On ne želi da ti skreneš s pravoga puta. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Ako te moji robovi o meni pitaju, većina ajeta kada dolazi bi upit, yes'alunaka 'anil jibal.
يسألونك عن القتال, pitajte o ovom, pitajte o brdima, o borbi. Reci, o Muhammed. Dolazi nakon toga riječ, kul, imperativ, reci. Osim ovaj kuranski ajet. Wa idha sa'alaka ibadi anni, ako te moji robovi o meni pitaju, nema kul. Neko, inni qarib. Odmah direktno sa gospodarom svjetova. Nema posrednika. Ja sam blizu. Brate moj, ne znate mahala, nepoznat si u svom gradu, nisi izašao nikad na TV kanal, nisi nikakve titule zaslužio. Kod gospodara svjetova nema toga, nego je gospodar svjetova otvorio svima vrata. I onim poznatima i onima koji to nisu. Ako želiš da te subhanahu wa ta'ala spomine, vallahi je lako. Mnogi ljudi žude da ispomenu novine, da ispomene dnevnik, da ispomene neka estradna emisija, pa da ih neko hvali. Znaš, insan je takav rođen, to je u njegovoj fitri, da ga neko pofali, da se malo pročuje za njega. Kaže šejh Ajdel Karni, kaže šejh, šta je? Priča on tako o tome, o toj prirodi insana. Kaže, ima jedan stari čovjek, Abid, u Rijadu. Kaže, ne voli da ga pofališ. Kaže, čim ga počneš faliti, odmah te na grdima. Daj, kaže, pusti ga meni. Vidit ćeš, kaže, da li voli, ne voli. Gdje on, kaže, tu i tu klanja u tom mesečitu. Kaže, priđe njemu, kaže, šejh, Allahu ekber, kaže, pogledaj tvog ibadeta, pogledaj tvoje skrušenosti. Ti, kaže, si mašalo od glave do pete, sav potpuno, ali ima, kaže, jedna mahana. Koja je? Kaže, ti nisi stvoren u svom vremenu, ti si trebao da živiš tamo s tabijinima, sa sahabima, kaže, znaš, toliki si asketa. Kaže, Boga mi kod mene danas ručak na moj račun. Ha? Žicu mu našao. Nema insana da se ne voli pofaliti, da nekoga ne, malo... Takav je čovjek po prirodi. Hoćeš da te gospodar svjetova spomene. Hoćeš da budeš poznat na nebesima prije nego što si poznat na zemlji. Spomeni gospodara svjetova. Kaže subhanahu wa ta'ala u kutsi hadisu. A prenosi nam Sadiq al-Masduk, onaj koji ne govori po hiru svome. Kaže subhanahu wa ta'ala, kad me moj rob spomene u sebi, ja ga spomenem u sebi. A kad me moj rob spomene u društvu, ja ga spomenem u društvu boljeg od njegovog društva. Brate moj, imaš priliku da svakog dana i svake noći gospodar svjetova spominje tvoje ime. Da proziva tvoje ime, pa da budeš poznat na nebesima. Prije nego što bivaš poznat. Zašto kažem prije? Zato što kad Allah zavoli jednog roba, objavi Džibrilu, naredi mu zavoli, ja sam zavolio tog i tog roba, zbog njegovog ibadeta, zbog njegovog zikra, zbog njegovog Kur'ana, zbog njegovog dobročinstva, prvenstveno prema roditeljima, pa prema bližnjima, komšijama, pa onda ostalim jeranima. Kaže, ja sam zavolio tog i tog groba, zavoli ga i ti Džibrilu. Pa Džibril objavi stanovnicima nebesa, melecima, Allah je zavolio tog i tog Mehu. Tamo negdje na selu Meho kopa ore, ali Meho dobar jarane, a? Neće Meho slagat, hoće u džamiju, na džumu ide, Kur'an uči, djeca mu pokrivena, neće curcu u trećem srednje pust otkrivenu, kao neka sine moda jeba, hajdi ka sve mogu, mora i moja, kaj Minić. Ne može Meho, Minić, sa Minićem se ne ide ka džennetu, sa Minićem se ide ka vatri. Ashabi su lahko razumijeli vjeru, oni su plaho filozofirali. Kaže, imamo dvije tačke. Jedna se zove A, druga se zove B. Aleikum salam. Ova A je Allahovo zadovoljstvo. Džennet. Ardu hasemawati wal ard. Idemo ka tome. To su djela koja nas vode ka džennetu. Boga mi kaže, počeo je da radi neka djela koja idu ka vatri. Boga mi kaže, okrenuo je sidro, tamo onaj kormilo prema džennemu. Ne može se leđima ka džennetu. Okrenete vatri, a ideš unazad. Ne može tako. Fa inni qarib. Kaže Allah, ja sam blizu. Ko je blizu? Načelnik, predsjednik, unija, kongres, onaj ko je stvorio kosmos, onaj ko obdržava sve galaksije koje postoje, znane i neznane, onaj ko je stvorio sunce, mjesec, zvijezde koje se pomjeraju, a mi vidimo da se one ne pomjeraju.
Ha? Mi mislimo da to sve stoji, a ono se sve kreće u skladu. On ti kaže fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Odazivam se onome koji me pozove. Fel yastajibu li, neka mi se odazovu moji slabi robovi. One praškice po zemlji, što misli da su neko i nešto. Dobije funkciju pa ga ne možeš više poselamit. Malo se opari pa ne možeš više sa njim kafu popit. Allahov robe, gospodar svjetova, kaže kun fe kun, pa svojim robovima se odaziva. Ima vremena i za onoga ko je smećar, ko čisti ulicu, i za onoga ko je predsjednik države. Obojica kad mokrenu ruke, on im se odazove. Od Allahovog rahmeta je da čak i oni koji mu pripisuju druga, koji obožavaju nekoga mimo Allaha Đelešanuhu, kad su velikim problemima, kad su na moru, kad im se izvrće lađa, kad je zemlja 38 Richterovi, podignu ruke, kažu gospodaru ti nas spasi, mi nikog, u nikog drugog ne vjerujemo, samo u tebe, pa ih on subhanahu wa ta'ala spasi. A da ne spasi svoje robove koji mu ne čine širk, koji danonično govore la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, haša lillah. Ali Allah Đalešanuhu se rasrdi na čovjeka koji napusti dovu. Rasrdi se na svog dobrog roba. Ljut je na njega. Zato što je napustio vrata koja su sigurna. I onda rob se gubi. Allah ga posmatra. Sve vidi subhanahu wa ta'ala. Kako ide lijevo, desno. Traga za rješenjem problema. A ne zna da je rješenje problema iznad sedam nebesa. Samo da okrene ruke. Ja rob, pomozi mi. Ja rob, u tebe vjerujem. Na tebe sam se oslonio. Pa nisi zaboravio onog crva 10 metara ispod zemlje. Iskupaš bunar, vidiš dole 10-15 metara ispod zemlje, nešto se mrda. Ko to hrani? Komu šalje opskrbu 10 metara ispod zemlje? Pa i onaj zrak dođe do njega. Pa mora nečim disat, otvori ga u galon, crkniče. Gospodar svjetova se onima brine, a da za muslimana zaboravi. Ne nikako. Ali zato u našoj din, u našoj vjeru islamu, husnu dhanni billahi, lijepo mišljeno od Allaha, o Allahu subhanahu wa ta'ala, jedno od temeljnih osnova vjere. Da lijepo misliš o svom gospodaru. Da imaš lijepo mišljenje da će se prema tebi obhoditi lijepo. Da će biti blag prema tebi. I hadis je vjerodostojan u kome Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže Allah će se obhoditi prema svome robu onako kako rob misli o svome gospodaru. Šejhul Islam Ibn Taymije rahimehullahu ta'ala kada je došao do hadisa koji je poznat među islamskim učenjacima, hadisul kerb. Hadis nevolje. A šta znači hadis nevolje? Kada su nekoj nevolji? Kada su nekom problemu? Kada si tužan? Kada te ovo dunjaličke brige opkole, ne znaš gdje ćeš? Sa svih strana kažeš nema izlaza. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg prenosi nama plemeniti ashab Abdullah ibn Mesud, a imam Ahmed je uvrstio ovaj hadis u svoj musned. Kaže Allahumma inni abduke ibn abdik. Kaže Allahov poslanik počni dovu Allahu, digni mu ruke i reci Allahu moj, ja sam tvoj rob, sin tvog roba. Wabni emetik i sin tvoje robkinje. Nasijeti bijedik, moj život je u tvojim rukama. Es'eluke bi kulli ismin huwa lek. Ja rob, prizivam te sa svim tvojim imenima. Semejte bihi nefsek, sa kojima si nazvao samog sebe. Ev enzeltehu fi kitabik, ili si to ime objavio u svojoj svijetoj knjizi. Ev allemtehu ahadan min halkik, ili si nekog od svojih dobrih robova podučio tim imenom. Ev istathrte bihi fi ilmil gajbi indak, ili ime koje si ostavio za sebe. Nisi ga nikome objavio niti rekao. En teđa'le l'Qur'ane rabija kalbi. Da učiniš Kur'an i Kerim proljetnom kišom za moje srce. Ovaj hadis nisam tek tako naveo. Sa ciljem sam ga naveo. Šta Allah poslanik dovi da bi Allah Đelešanuhu odgnao od njega tugu i brigu? Da Allah Đelešanuhu učini Kur'an i Kerim
Kur'an i Kerim koji mi imamo u svojim kućama, Kur'an i Kerim koji mi imamo na svojim laptopima, Kur'an i Kerim koji mi imamo svojim, na svojim telefonima, na svojim kasetofonima, taj isti Kur'an i Kerim, Allahov poslanik kaže, Allahu moj, učini ga onom proljetnom kišom koja kada padne sve iza toga rodi. Čak kada je mrtvo. To je najveći fenomen na zemaljskoj kugli. Nakon 26 stepeni u minusu, padne proljetna kiša, grahne sunce, Allah Đelešanu dadne se sve ponovo počne da budi. To je jedan od najvećih ajeta Allahovog stvaranja. I Allah Đelešanu u Kur'anu nas podsjeća kako će nas ponovo stvoriti nakon što pomremo i postanemo kosti i raspijemo se ispod zemlje. Kaže, stvorit ću vas kao što stvaram svakog prleta, ponovo izrastaju oni maslačci, visibabe, krompir, niče, sve isponova, sve ponovo. Po više puta, čitavog života to gledate, ali opet na kraju sumljate, a čitavog života gledate. Kaže Allah poslanik, Allahu moj, učini Kur'an i Kerim proljetnom kišom za moje srce. Jer Allah Đelešanuhu je objavio Kur'an ne da bude životom i snagom samo za mu'mina. Čak i za onoga koji je umro, toliko je u nevjerstvu, toliko je daleko od Allaha Đelešanuhu da mu je srce umrlo skroz. Kur'an, Allahov govor, je kadar da to živi, da mu dadne ponovo život nakon one zime i onih minusa. Kao što subhanahu wa ta'ala i kaže u Kur'an i Karimu. Ewa men kana mejten fa ahjajnahu wa dja'alna lehu nuran jemši bihi fin nas. Kaže, poput onoga koji je bio mrtav, pa smo ga mi oživili i dali mu svjetlo da sa tim svjetlom hoda među ljude. To je uputa. Nakon što srce oživi i što Kur'an i Karim uđe i bude prolećem naših srca, Allah Đelešanuhu daje mu'minu još jednu posebnu osobinu za koju je Allah poslanik dovi u ovoj plemenitoj dovi. Kaže, Allahumma ja'alil Kur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri. Daj da Kur'an i Kerim bude svjetlo mojih prsa. Zašto svjetlo mojih prsa? Ja Rab, da ne budem jedini na uputi. Da i moji jarani, i moja porodica, i moja supruga, i moja djeca, da i oni budu na uputi. Da kad ja učim Kur'an i Kerim, kada te ja Rabbi obožavam, daj da se to primijeti, da se i oni ogledaju od mene i da pođu pravim putem kao što sam ja pošao. Braćo moja, nemojmo zaboraviti da je Kur'an i Kerim temelj svakog hajra. Čovjek je primio islam, Amerikanac. I čuo je za hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kome kaže: "Bellighu anni walau aya." Prenesite od mene pa makar jedan ajet. Stao pred muslimane jednoga dana u mesdžidu nakon namaza, kaže: "O ljudi, o muslimane, imam nešto da vam prenesem." "El bellighu anni walau aya." Prenesite od mene makar jedan ajet. Često mi hoćemo da nekoga kad pozivamo u vjeru, kad objašnjavamo neku vjeru, da mi hoćemo da od sebe nešto to plaho, na široko, pa da malo filozofiramo, pa da mi odnekle neke informacije. Vratimo ljude na Kur'an. Dajmo da ljudi zavole Kur'an. Kada zavole Kur'an, onda će zavoliti ono što ti govoriš. Od hajra. Ali onako ne voli Kur'an, ako ga nisi direktno vezao sa Kur'an i Kerimom, ti njemu šta god ovamo davao, njegova duša hoće nešto drugo. Jer Allah Đelešanu nas je kodirao. Kodirao je naše živote, naše duše. Da kad se uči Kur'an i Kerim, mašallah, merak. Kaže, stao posle namaza, kaže, o muslimani, imam nešto da vam kaže. Nije imao puno znanja. I počne da uči. Elhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki jevmiddin, ijake na'budu wa ijake nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kaže, ja molim Allaha da sam prenio. Braćo moja, Fatiha, 17 puta najmanje danas učimo. Koliko o njoj razmišljamo? Prvim riječima, prva naredba da bi ti namaz bio ispravan. Elhamdulillah.
Elhamdulillah. Bez elhamdulillah nema namaza. Bez priznavanja da je Allah gospodar svjetova nema namaza. Bez priznavanja njegove neizmjernog rahmeta i milosti prema robovima nema namaza. Maliki yawmiddin, znate što znači maliki yawmiddin? U prevodu maliki yawmiddin znači šta god radio, znaje da će doći dan kad ćeš stat pred njega. Šta god radio, dobro ili zlo, staćeš pred njega. Wallahi, niko neće moći izbjeći stajanje. I dobar bio, loš bio. Svi će morati da stanu. A ja sam ubijeđen da čovječanstvo nikada nije bolje živjelo, ali nikada nije manje zahvaljivalo. Svi mi koji se ovdje večeras nalazimo. Svi bolje živimo nego svi prijašnji kraljevi koji su spomenuti u historijskim knjigama, čak i u Kur'anu Kerimu, kao neprikosnoveni kraljevi koji su posjedovali dunjaluk. Svi kad se oni sastanu, ja i ti bolje danas živimo od njih. Faraon. Faraon da zna kakve mi trosjede danas imamo. Kakvi mi foteljama sjedimo. Ono je njegovo prijestolje, ništa bilo. To su malo sklepa, ali njemu prevarili ga od drveta. Ovo ono malo, samo da bude više od ostali. Kaže, ovo je tvoje. Kisra. Kisra je bio poznat da non stop mu hladili. Air condition. A šta air condition? Uzeli dva palmova onaj, grane i malo mu rastjerivali zraku. Pa mi danas klime imamo. Evo je. Jer nam bolje nego njemu? Jesu, lajim, samo dugme. Ne treba niko ni da nam maša ovo. Nastavni se fino, klap. 18 stepeni, a mašallah, u poljeta, tamo se znoje, mi ovdje fino. Herakl je bio poznat po tome da imao posebnu posudu za vodu. Posebnog materijala. Kad se naspe voda u tu posudu, ohladi je. To danas svi u Egiptu imaju. A da je znao jadni kakve mi friždere danas imamo u svojim kućama. Pa kako nama u studeniji voda? Pa te grlo zaboli i promukneš za dva dana. Pa i razna pića, pa kaže, zade smaraka, uzeo sam, kaže, kijamet neki sokova. Karun, Allah ga prokleo prije smrti. Znate kako? Karun, kaže Allah za njega, wa inne mafatihahu letenu bil usbeti ulil kuvati. Kaže, ne ključeve od njegove riznica, ključeve. Je nosilo, kaže, nemali broj ljudi, ne možeš ogromno. Obolan, to je Hursus bio. Zamislite, kad su mu ključevi bili toliki, da sedam ljudi mora, znači nije mogu ključ od svoje riznice uzeti, nego sedam, osam ljudi mora jaki da odu da ponesu ključ da uključaju riznicu. Pa kolike su onda riznice bile? Pa to ti je ono najveće uprklijestvo što su prije ljudi kleli jedne druge. Kad je davao da imao dukat toliki da ga ne moraš podnijeti. Ko kuću. Ti sjedeš pored onog svog dukata, on ima u sebi par tona zlata. Ali ti njega ne možeš pomjeriti. Dobro, sad imaju one sprave sječ. Odmah ovi računaju i da je men dukat ko kuća. Došao bi ja s onim, kako se zove, brusilca s nečim. Nije tad bilo brusilice jerane. Evo kaže, da bo da imao dukat ko kuću, pa da sjedeš pored njega da plačeš. Imaš zlata, brdo, ali ne možeš da se okoristiš. Tako i Karun bio. Mi danas 20 maraka u džep. U novčanik. Odeš fino ko gospodin, otvoriš novčanik. Novčanca nema ni gram u njoj. Kažeš, daj mi to i to. To sve na jednom mjestu. Hoćeš da jedeš meso, odmah ti u frižderu. A ljudi, mi ne razmišljamo o nijametima koje uživamo. Allaha mi. Pa kaže, stislo ga u prsima. Pa džete neće stisni, viš da ti Allah dao više nego svim kraljevima u istoriji, ti mu se ne zahvaljuješ. Pa čudo ne stislo. I onda opet Allahu rob, trosoban stan, dvosoban. Sve to ima što smo nabrojali. I opet on razmišlja. Nema se stafirla. Kako ti srce ostane u životu kad to kažeš nema se? Znate gdje je problem? Oči postale velike. Hoću ono.
Hoću ono, aha, ono je auto, dobro, pa imaš i ti auto. Nego se ovo proširilo i kako se oči šire, ovdje se skuplja. Stislo ga. Pa ne stislo, brate moj. A vjerujte, braćo, nemojte zaviditi nikome na blagodati koju uživa. Jer nema ni jedne ovodunjavničke blagodati, a da se ne može pretvoriti u kaznu. Ni jedne. Bilo to dobro auto, kuća, žena, imetak, zdravlje, sve se može, znanje. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَأَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَى عِلْمِ. Allah ga je preko znanja odveo u zabludu. Znanje, kazna. Da ne idemo dalje. Da ne kažemo, ti staneš na semaforu, na džipčina neki, pored ti, da mi je ovo zikrio bi dan i noć, samo da mi ovo hoće kant, da mi ova guja hoće ujesti. Nemoj, brate, možda upravo taj vlasnik te guje, tog novog Mercedesa, pati, on jadnik, ne zna, džeć. Jer ti sreću ne možeš platiti. Zapamti, mladiću, upamti dobro ovo od mene. Sreća se ne može kupiti. Sreću ti pošalje gospodar svjetova i od njegovog rahmeta nisi ti to zaslužio. Ali ti si pokušavao, pa uzmiješ mushaf, pa se čuvaš harama, pa s finim društvom, pa u džamiju, pa ponudit se haram posao. Kaže, moj gospodar nije zadovoljan sa ti. A mašala, kaže, kako mi je fino. A, fino ti, jel da? Pa mora ti biti fino kad si u ibadetu, brate moj. Kad se preporodio, pa nemoj to izgubiti. Znate, često sreća je jednostavna. I često tu bude oko nas, a insan, znaš kakav je insan kad uđe u baštu, gleda na čoškove tam, gdje ima paradajza. A paradajz mu pored noge, on će ga zgazi, voliki, uzrio. Ali on neće ono što je pored noge, hoće on tamo, s čoška. Pa se onda sam izgrebe dok dođe do onog sljedećeg. Tu ti je bilo, brate. Sreća je tu, oko nas. Samo je treba uzeti u ruke. Ne treba u Šrinalku ili tamo negdje otići u neke daleke zemlje, u Tajland da bi otišao po sreću. Tu, brate moj, u tvom komšiluku, sklad životni, da bi osjetio ono što čovjekova prsa treba i da osjete da bi ostao živ. Ovo je, kažu, 21. stoljeće, stoljeće onaj, depresije. Zato što se ljudi odajeli od Allaha subhanahu wa ta'ala. Koliko ljudi uživaju blagodati, a upravo i Allah Đelešanu im dao da se kažnjavaju preko tih blagodati. Ima jedan razlog zbog čega je to tako. Allah je ljubomoran na svoje robove. I kad god se njegov rob veže za bilo što od ovog dunjaluka, toliko da ga to odvrati od gospodara svjetova, da ga učini da zaboravi na Allaha, zbog toga Allah mu učini to da mu bude kazna. Pa ga kazni s time. Zbog toga nije dozvoljno zaviti na bilo čemu od ovog dunjalučkih ukrasa. Jer ti zavidiš čovjeku. Prvo, što si na taj način rekao gospodaru, što si mu to dao? Kao da Allah nije pravedan. A drugo, otko znaš, možda baš onome što mu ti zavidiš, on se pati. Samo imaju dvije stvari na kojima je dozvoljno zaviditi. Prva i osnovna, dozvoljno je zaviditi kariji Kur'ana. Onome ko uči Kur'an, kome Allah dao Kur'an, na njegovom učenju Kur'ana. Znate li zašto? Zašto je baš onaj Kur'an dozvoljno zaviditi? Zato što znajte da kada vidite mladića, brata muslimana, bilo koga, da uči Kur'an i da je stalno vezan sa Kur'anom, budite ubijeđeni da uživa. Budite ubijeđeni da je on presretan, da je on našao ključ uspjeha. Jer ne možete Kur'an prevariti. Sve te može prevariti od ovog dunjaluka ukrasa. Ali Kur'an te ne može prevariti. Ko god je vezan sa Kur'anom, Allah ga je uzdigao. Nafija ibn Abdul Haris, namjesnik Mekke u doba Omer radijallahu anhu, ovaj hadis se nalazi kod Buhari, sreli se on i Omer u Asafanu. Omer tada halifa, emirul mu'minin, a Nafija ibn Abdul Haris, namjesnik Mekke. Kaže njemu, Omer, koga si ostavio za sebe? Kao namjesnika. Zašao si van Mekke, trebaš zamjenika ostaviti. Kaže, ostavio sam Ibn Ebzija. Ko ti Ibn Ebzija? Nepoznato ime. Ko sada da mi utuzli ovdje, znači da bi neko bio
načelnik, da bio predsjednik nečega, mora da bude poznat čovjek. Možda ti naći neko kaže, pa neki je tamo, znači mora biti čovjek koji je iskusan, koji ima znanja, ima iskustva sa radom, sa ljudima, ima i za sebe nešto. Dalje. Kaže, a ko ti Ibn Ebzi? Čujte odgovor Nafije. Kaže, rob. Rob. Kaže, ostavio si roba kao namjesnika. Kaže, mirun mu'minin. Ali on je, kaže, učač Kur'ana i poznaje faraide. Znanje o naslednom pravu. E, kad je to Omer čuo, onda se smirio. Kaže, istinu je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, inna Allaha yarfa'u bihada al-kitabi aqwamen. Allah sa ovom knjigom uzdiže neke narode. وَيَضَعُ بِهِ آخَرِينَ A neke ponižava. Uzdiže one koji su krenuli prema Kur'anu. Ja nisam upoznao mladića koji se posvijetio Kur'anu, a da ga Allah nije uzdigao. Pa makar ništa ne razumije od Kur'ana. Samo što ga zna na pameti, zna 10 džuzeva, kaže ovaj momak zna 10 džuzeva Kur'ana. Pa o, mašala. Kaže, eto ga, kaže, uđe hafiz, nema on 15 godina, 10-ak. U osnovi ne bi trebao da bude značajan jedan društvu. Kaže, dođe nam hafiz Kur'ana, a klanjao nam večeras hafiz Kur'ana, a mašala kako uči. Šta ga je to uzdiglo? Diploma? Porijeklo? Babo? Pare? Novac? Wallahi, ništa sem Kur'ana. Kaže, pa kako ću ja to onda? Ču ja da budem... Uzmi mushaf u ruke. Znaš, jer nekad... Imaju ovi drugi ovodinalučki, ali ne možeš ti doprije do toga. Ponekad nemaš dovoljno novca da ideš studirati u Sarajevo. Nemaš dovoljno novca da ideš savršiti medicinu u Njemačku. Nemaš dovoljno novca da ideš studirati islamske nauke. Ali za mushaf imaš. Ne treba ti novac. Mushaf u kući imaš. Kaže, ne znam učiti. Allaha mi, koliko hoćeš naše braće muslimana koji jedva dočekaju da im neko dođe i kaže, ne znam da učim u Kur'anu, da me poduči. Pa onaj ko te poduči sufari, sutra svaki tvoj harf, možda je hafiz, budeš Kur'ana, sve njemu ide, on sjedi u kući, možda s hanumom pije limunadu, a njemu sipa, ti vam džuzeve učiš. Tako je, to je Allahov rahmet. Dalje dova ide, još smo mi na onoj dovi, koji bileži Imam Ahmed. Nakon toga kaže, ođele'e huzni, Allahu daj da Kur'an bude razlogom da ode tuga od mene. Tužan mu'min. I badeti u džami, ovo ono, ali sabralo mu se. Boga mi na birovu već par godina. Kaže, momak, ma već 22 godine nisam se oženio, već me mati, kaže, ovako gura ispod, ko će ta snaha doći da me malo zamijeni. Ja ništa nema. Djevojka, isto 20. godina, pokrila se uvjeri. Boga mi kaže, još me nijedan nije zaprosio. Nešto ima. Pa se ona počne da brine, pa svu noć se okreće, ne može da spava, lijevo, desno, lijevo, desno. Nemoj Bona se preokretati. Uzmi Kur'an i Kerim, otiće tuga iz tvojih prsa, tako mi je Allah. وَذَهَابَ هَمِّ وَغَمِّ Svi problemi, sve brige, odlaze sa Kur'an i Kerim. Kaže Allah poslanik, neće Allahov rob ili robkinja doviti ovako Allahu جَلَّشَانُهُ إِلَّا أَذْهَبَ اللَّهُ هَمَّهُ وَغَمَّهُ وَبَدَلَ بِهِ فَرَحَ وَبَدَلَهُ بِهِ فَرَحَ Neće doviti, a da Allah neće, kaže, odgnati od njega tugu i brigu i da mu neće njegovu nedaću zamijeniti sa srećom i sa slavljem. Ferah. Da se raduje. Kako će zamijeniti Allah Đelešanuhu tugu sreću? Pa da će ti izlazi situacije. Momak uči Kur'anu, otvorilo mu se, kaže, maša Allah, naučio 15 džuzeva, dođe mu neko, kaže, momčino, vrijedan mašala, kaže, valja u tebe uložiti, hajde ti, kaj lijepi, studiraj van. A što bi ja, kaže, studirao? Pa kaže, znaš, 15 džuzeva, trudio se. Vidiš da bolje, kaže, poznaješ od tvojih vršnjaka. Hajde, kaže, evo, pomoć ćemo ti mi, svako će po 10 eura, 100, hajmo tamo preporuku će dobiti, kaže, od nekih onaj dajija, pa da mu neko napiše i da ide, inšala, da studira. On otišao tamo da studira, dočekali ga, nova na faka, kaže, dobio stipendiju, počeo da uči arapski jezik. Maša Allah. Ha? Gdje ga Allah obskrbio? Kaže, na svetim mjestima. U Medini studira. U Damasku, u Kairu. Zar nije to lijepo? A što, kaže, brate, što je on otišao tamo? Kaže, učio Kur'an. Samo zbog toga. Nije on babu bio, kaže, onaj,
direktor nikakvog preduzeća. Ali je bio sa gospodarom svjetova. Pa lako je bilo igrati futbala, pa s kafe na kafu, pa sa sjela na sjelo, kaže on, Musaf uzme i uči. Ostavio sve to radi Allah. Pa mu Allah dao tamo na faku, pa završio fakultet, pa kaže, oženio se, maša Allah, iz vrijedne porodice. Što? Pa svako muščijer dao kad čuje, kaže, vrijedan momak Hafiz Kur'ana, završio, kaže, islamske nauke. Ma kaže, ima da bira. Ili djevojka. Kaže, djevojka na udaju, zna Kur'an na pamet. Pa čovječe, doće iz Maširka, iz Magriba, će se ljudi natisati ko će oženiti. Ali, kaže, ona je maša Allah fina, sve pjesme zna na pamet. Nema, kaže, nijednog narodnog pjevača, a da ona nije naučila. To je se desilo. Kaže, ne znam puno Kur'ana, ali sve pjesme znam na pamet. La havla wa la kuvvete illa billah. Tajib. Koliko ima dojacije? Pol sata. Braćo moja, poštovane sestre, najveći vajz za Ramazan si upravo ti u zadnjim noćima Ramazana prošlog. Sjeti se onih riječi šta si sebi sve govorio. Mogla je više, ja da sam vodo. Znate, jer ljudi često nespremni uđu u Ramazan. Prve generacije muslimana su, oni su znali dobro u što ulaze. Kaže, Allahu barik lena fi Ša'ban, wa belligna Ramazan. Allahu naš, daj nam beričeta u Ša'banu, to je ovaj mjesec u kojem se mi nalazimo. I kaže, dozvoli nam da dočekamo Ramazan. Šta znači daj nam beričeta u Ša'banu? Poznato je bilo u prijašnjim generacijama da je mjesec Ša'bana bio, kaže, šehrul kurra, mjesec učača Kur'ana. Da su, kaže, čak i svoje dućane zatvarali, kad bi došao mjesec Ša'ban, da uče Kur'an kako bi svoje srce pripremili za Ramazan. Kad dođe prvi dan Ramazana, prva teravija, a mašala, on već spreman, a? Teravija, tamo ima muči, njemu već treperi srce. Ovaj naš ahbab, Allahu ekber, oh. Već drugi ajet efendija uči, ovaj već drma glavom. Oh, do prošlo već 15 dana Ramazana, isti taj naš ahbab, već počeo da uživa. Očistilo se srce. Ha? 27. noć, ruči on ko malo dijete, ali kraj već, nema još 3 dana Ramazana. E, kaj, da mi je ovako stanje bilo prvog dana, kaj, pa da ja onda potjeram. Brate moj, pripremi se. Pripremi dušu. Pa kaže, nisam se pripremio, šta ću sad? Ništa sam, zapni odmah, od prvog dana. Većina ibadeta, braćo moja, na samom početku su nam malo teški, znaš, dok dušu ne isklašimo. Zašto? Zato što nam je duša razdragana, nije svezana. Znaš, ti pustiš svoju dušu tokom godine i ona svašta radi, gica se, ide lijevo, desno, tamo vamo. Nisi je ukrotio, brate moja. Allah Đelešanuhu se kune sa dušom koja je ukročena. Duša koja je očišćena. Spominje se izraz tezkija. Uspio je on, kad efleha men tezeka, uspio je onaj ko svoju dušu ukroti. Šta znači ukroti? Pravim putem je. Ne daju je lijevo desno. Pa hoće duša ono, pa hoće ovo. Ne, ne, ne. Ovako ćeš da radiš. A najbolja metoda je da je dadneš malo da ogladni. Zato je Ramazan tu. Kad ogladni duša, kaj radi s mene, šta hoćeš, samo daje se najedim. Na akšam, inša Allah. Allah im emro. Kaj ne može prije akšama? Boga mi ne može prije akšama. Pa ni malo kaže, ni kapi. I onda ti nju klešiš. I vidiš kako se kuranski ajte lijepe. Kaj, a Boga može se, kaže, učiti. Pa može se, Allahu robe, samo treba zapijeti. Pa prvi par dana, inša Allah, stisnuti onda kasnije osjetiš rahatluk. Iskoristi Ramazan za dovu. Jer trojici se neće odbiti dova kao što je došlo sa ispravnim senedom kojeg je
hadis se zabilježi imam Tirmizi, Ibn Mađe, od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, trojici se neće odbiti dova, trojici. Od te trojice, za jednog, teško ćeš biti jedan od te, ovaj, a za ovog drugog, moliš Allah da ne budeš. Prvi je, kaže imama Adil, ispravni vođa. Sad dok ti postaneš vođa, pa se Allah odazove. A drugi je mavlum. Onaj kojem učini nepravda. Molim Allah da nam niko nikad ne učini nepravda. Boga mi, kad te neko opali po ušima, onda... A kaže, wasaim hata yufter. Postač sve dok se ne umrsi. Cijeli dan dok postiš, Allah dželešanuhu ti se odaziva. Kaže Allah, poslanik sallallahu alaihi vseleme, Allah će se odazvati svakome osim onome ko požuri. Kalu ja Rasulallah, vama ađeletuhu. Kaže Allah, poslaniče, kako će požuriti mu'min? Kaže, da'autuhu, da'autuhu, fela jeste džibuli. Kaže, tako što će reći, ja sam dovio Allahu i nije mi se odazvao. Tako se Allah neće odazvati. Brate moj, poštovana sestro, možda Allah dželeša, ne možda, sigurno, je ostavio tvoju dovu. Ako nisi osjetio da ti se odmah ukabulila, da ti se odmah ispunila, možda je ostavio ili sigurno je ostavio za onaj trenutak kada ti najpotrebnije bude. A on zna, subhanahu wa ta'ala, kad ti je potrebno. Pa Allahu i poslanici i njegovi najbliži robovi su mu doveli, pa im se ponekada nije odmah odazivao dovu. Musa alejhi selam, kao što se navodi u vjerodostojnoj predaji, ima bin Kathir je spominje također i izlači iz nje fajde. Allah Đelešanuhu je tu Musa u dovu spomenuo u Kur'an. Kaže subhanahu wa ta'ala, Musa dovi, a znate ko Amina? Harun. Musa alejhi selam, jedan od petorice najprobranijih poslanika, ulul azm. Sa Allahom pričao direktno, bez posrednika, i Allah mu objavio Tevrat, poslan najvećem narodu, Benu Israilča, to su najveći narod koji je bio. I najviše je poslanika njima poslan. Kaže Musa, diže ruke Allahu, nakon što je, i znate protiv koga dovi? Dovi ne protiv nekog pijane, ili nekog komšije, ili za nekog. Dovi protiv najvećeg silnika pod nebeskim svodom. Od kako je Allah stvorio zemlju, protiv faraona. Rabbana innaka atayta fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya. Harun kaže amin. Ko ne bi rekao amin, a? Lijepo, jel da? Ahadija moj. Gospodaru, ti si dao faraonu i njegovoj sviti ovo dunjalučke ukrase, svašta si im dao od imetka. Rabbana li udillu an sabilik. Kaže, gospodar, oni s tim imetkom što si im dao, zavode sa pravoga puta. Odoše tvoji robovi u džehennem. Rabbana tumis ala emualihim vašdud ala kulubihim. Kaže Harun, amin. Fela ju'minu hatta jarav l'adab al-alim. I oni neće povjerovati gospodaru. Sve dok ne vide žestoku kaznu, zato, kaže, uništi njihov imetak i daj da osjete tjeskobu svojim prsima, svojim srcima. Ja ne mogu disati kako treba. Harun kaže, amin, amin, ja Rab. Kaže Ibn Kathir, nije Musa, alejhi selam, vidio da mu se Allah odazvao na ovu dovu osim nakon 40 godina. 40 godina je Musa čekao, a mi hoćemo za dan za noć. Ne imamo sabura. Ali Allah mudar, što je za 40 godina dao da tek tada propane faraon? Da se ubijede svi oni koji su došli posle. Silnici. Koliko god tvoja nepravda bila duga i koliko god bila silna i žestoka i bio si ubijeđen i mislio si da će ona pobijediti ta tvoja sila i nepravda, mu'mine i pravdu, onda kada najbudeš na najvećoj tačci svoje slave, spomena, vojske, snage, Allah će tada poraz. I bit ćeš ponižen. Znate da je faraon ono tek na početcima sile, kad se tek počeo kočopjeriti, da je uništen, kaže, ma nije, on kaže, znao fino. Ne, ne, ne,
pun iskustva. 100.000 Benu Israelčana ima kao robove. Gradi para, one piramide, gradi čuda, dvorce. Kaže, وَلَيْسَ لِي مُلْكُ مِسْرَ وَهَذِهِ الْأَنْهَارُ تَجْرِ مِنْ تَحْتِ. Kaže, o narode, pa zar ja nemam vlast nad Egiptom? Kad pogledajte ove rijeke kako teku ispod mene. Ko da sam u džennetu? A, ništa mi ne fali. Op, ode sve. Gdje si sad? قَالَ إِنِّي آمَنْتُ أَنَّهُ. Kaže, ja sad vjerujem. لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. Ja sad vjerujem da nema drugog Boga osim onoga u koji su vjerovali Benu Israelčani. وَإِنِّي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Ja sam, kaže, musliman kasno. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. Sad, nakon što sam te ostavio toliko, dao ti dug život, opomene, slao ti krv, slao ti žabe, slao ti oluje, sve sam ti živo, pretvarao ti vodu u krv kad se napiješ. Samo da povjeruješ, nećeš. Evo ti belaja. Allah nas počastio. Rodili se muslimani. Kaže, kako se zoveš? Ahmed. Mašallah. Ko ti je dao ime? Konvertirao? Nije, kao je babo mi dao. Musliman, musliman. Allahu robe, zahvali se Allahu što te Allah stvorio musliman. Koliko ljudi, braćo moja, vapi u 40. i 50. godini primi se islama, ne može da stane od plača. Ja, rab, kaže, da sam Bog dom ranije primio islam. A što? Nemam sad, kaže, ono kuveta. Ko kad bi, da sam dijete, da sam mladić od 10-15 godina, pa da on cijepa, kaže, ne ustaje iza mushafa, sluša babu, uči u školi, klanja 5 vakata, ma nema, on je ko slika, uramiš ga ovako. Ali u Hursus tamo neće, kaj baba, aj u džamiju, sine, kakva džamija, kaj baba. Šta ti kaj babo, znaš, ja se igram s ovom djecom. Idi, kaže, u džamiju, pa se poigraj. Niko ti ne brani. Neće. Neće na svoju štetu, neće. Hoće na svoju korist, hoće. A, svi ćemo, وَكُلُّنَ أَتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ farda. Kaže Allah, i svi na sudnjemu dan će doći jedan po jedan. Nema je rana s lijeve i s desne strane, kaže, hajmo zajedno, kaže, kroz mrak. Bojim, ja se bojim sam. A kad ide dvojica rana sa mnom, kaže, mi smo jači. Nema sam. Pa mrkli mrak, dođe glas i kaže, robe, ustaj. Prozivka, a? Tvoje ime i prezime. Kad počne onda srce, adrenalin da tuče. Ali ta treba dati prave odgovore. Čuvajmo se jedne stvari i s ovim ću završiti predavanje. Čuvajmo se onoga što nam može uništiti sva dobra djela. Kaže, bio na hađu 5 puta. Na umri 10 puta. Proučio sam, kaže, Kur'an. Učinio sam do sada 7000 hatmi. Ovo ono. Ne čuva jezik, džaba ti sve. Hoću ponoviti. Džaba ti sve. Kaže Allahu poslanih sallallahu alaihi wa sallam. U hadisu koji je vjerodostojan. Bilježi ga Imam Buharija u svom sahihu. A također ga uvrštava u svoju knjigu Edebul Mufred. Knjiga o Edebu. Od Ebu Hureyre radijallahu anhu. Kalu ja Rasulallah. Hunaka mra'a. Kaže, ima jedna žena Allahu poslaniče. Tasumu nahar. Otuqimu lejl. Danju posti na filu, a noću klanja noći namaz. Ota tasaddaku min amualiha. Kaže, i daje sadaku. Dijeli ljudima. Džometna. Svu noć govori, ja rab, ighfirli, gospodar, oprosti me, a, tini, daj mi, sačuvaj me. Šta radi noć u namazu? Šuti svu noć, jel da? Ustaje noć i namaz, dovi nešto. I ona je dovila. Walakinneha tu'zi džaraha. Kaže Allahu poslaniče, ima jedna stvar. A šta to? Ona kaže, svoga komšu je zijeti. Ona svoju komšinicu je zijeti. Kaže, pročulo se nešto za komšinicu, ona prva pomahali. Jeste čuli za onu Hanifu, šta je bilo? Pa prenosi tuđe riječ. Pa na kafi ne mora niko živ ostati od nje. Kale innaha finnar. Kaže Allah poslanik. Ona je u vatri. Nije kraj hadisa. Slušajte dalje. Ja Rasulallah. Ima jedna žena. Klanja samo farze. Što je Allah propisao. I posti samo Ramazan. Ništa ona. Kaj čim Bajram nastupi. Jedi, pi do sljedećeg Ramazana. A poškrta je. Kaj ono što udjeljuje, ne udjeli baš ono što ima najbolje, nego
ko ima malo pregršt riže, a vao vreća, ajde kaže. Walakinaha la tu'dhi jaraha. Ali kaže, ona ne zijeti nikoga. Miran od nje svako. Kaže Allahu poslanik, hiya fil dženne. Ona je u džennetu. Braćo moja, čuvajmo svoje jezike. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Men lam yada' qawla zuri wal 'amala bihi falesa lillahi hajatun an yada' ta'amahu wa sharabahu. Ko tokom Ramazana ne ostavi laskan govor. Laskav govor i rad po njemu, Allahu ne treba da ostavi jelo i piće. A u drugom hadisu kaže ima ljudi koji će od Ramazana imati samo gladovanje. Jezik. Grr, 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 grr. Pa kaže, ako je rekao istinu, ja sam. Pa što prenosiš? Pa to je nemime, brate mu. Pa kaže, moram da se zlo zna. A ko ti je rekao da se zlo zna da moraš? Prekri. To je jedna institucija u islamu. To nema u drugim vjerama. Prikrivanje zla. Da bi se umanjilo. Kad mi sve pričali što znamo zla, oj, arane, kaj, sve se je pokvarilo, ništa ne valja. Polako, spusti loptu dok je zlo ispod zemlje, dobro je, samo nekih sklija. Čim isklija, odmah iščupaj travku, idemo dalje. Svašta ima pod zemljom malo. Dok ne nikne, kažem, moga mi čista zemlja, kaže, dobra bašta. Čuvajmo svoje jezike. Kaže Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu, jedne prilike popeo se na safu. Među Safe i Merve, na Safu se popio. I uzeo svoj jezik. Kaže, reci samo dobro, reci samo dobro, tagnem. Tagnem znači, dobit ćeš hajr od toga. Dobit ćeš genijimu, kao ratni plin. Zaplijen ćeš nešto olako. Waskut an šerrim teslem. I šuti, nemoj spominjati, kaže zlo, bit ćeš spašen od tog zla. Jeste čuli da se iko pokaju što je šutio? A često se pokajemo što govorimo, pričamo. Thumma qal, zatim kaže Abdullah ibn Mas'ud, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, čuo sam Allahov poslanika da je rekao, aktharu khataya ibn Adama fi lisani. Najviše griješi sin Adama u jeziku. Tu mi najviše grija. Koliko danas mu'min, imaš mu'mina, sve se sačuvao je mašala svoj beden, svoje tijelo, svoje ruke, svoje noge, svoje oči, od raznih harama, ali jezik nikako. Ne može da ga smiri, znači, ko pitbull iz usta. Mnogo što je smirio u svom životu, ali ne može jezik da smiri. Čuvajmo svoje jezike, čuvajmo čast svoje braće muslimana. Bićemo jednoga dana za to pitani. Jevme la jemfe omanu vela venun. Illa menet Allahe bi kalbin salim. Jednoga dana, kada neće koristi čovjeku, niti njegov imetak, niti njegova djeca, osim ko dođe čista srca. Kulu qavli hada, wa astaghfirullahi li wa lakum. Subhanaka Allahum i hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka, wa atubu ilayk.